Vrati se, vrati, Gospodu, Srbine, brate, Srbine, brate. Mesto Vaskrsenja Gospodnje, Hristov grob. Mnogo je na svetu oni koji od ljudi prvo nešto očekuju da bi im posle nešto dali, ali je samo jedan koji prvo daje, pa tek onda od ljudi očekuje. Samo je on mogao zbog prevelike ljubavi prema čoveku kao sin Boži da uzme na sebe istinito telo i postane sin čovečiji, postane onaj koga će nazivati spasiteljem. Nije hteo izdaleka čarobnim štapićem da spasava, nego najtežim, ali za ljude najrazumljivijim načinom. Taj način biće podvig, biće krst, koplje, klinci, krv, voda i znoj. Samo su tako sinovi sveta mogli shvatiti kako se postaje sin Božji, sin po Božijoj blagodati. Zato se i poje na krštenju, da mi koji se krstimo, u Hrista se oblačimo, u njegov miris, Bogu, ali i u njegovo stradanje, u njegovo umiranje, ali i sa vaskrsavanje, sa njim i u njemu. Zato za sebe i takve apostol sveti kaže da mi Hristov um imamo. Gospod nije došao da pravi razlike, ali su se one pojavile. Nije došao da sablažnjava jerarhiju izabranog naroda, ali oni nisu razumeli. Sablaznili su se. Pisma su znali na pamet. Komarce cedili, a kamile im prolazile. Gospod je spasavao sve, lečio sve i svima dao šansu, jer ne dođe da razruši stari savez sa Bogom, nego da ga sobom dopuni. A starešine narodne pomagale samo izabrane. A još su starozavetni proroci govorili da će u mesijanskom carstvu biti ne samo ovce Izraelja, već i neznabožaca. Od osnivanja Sinedriona od petog veka pre Hrista, glavni zadatak nije bio da budu samo zbornica, učionica, sudnica, već je njihov glavni zadatak bio da prate kada će doći Mesija. I na tom zadatku, vidjet ćemo, oni su pali. Vrati se, vrati, Gospodu. Gospod je za 3,5 godine učiteljskog delanja oko sebe okupio sledbenike, braću, koja su se posle hvatanja Hristovog razbežala i tako nama pokazali da oni od početka nisu bili sveti, bezgrešni, nego, kako vidimo, vrlo neodlučni i plašljivi. Ipak kasnije su pokazali da su svetost i da se svetost zadobija podvigom krstonošenja i nikako vraćanjem na prethodne slabosti. O opasnosti u Gecimanskom vrtu na Veliki četvrtak govori evanđelist Marko. Dok sveti Jovan Bogoslov u tim trenucima ističe neiskazivu svemoć Bogočoveka Hrista. Apostoli tada behu spaseni samo zbog dostojanstvenog istupanja Hristovog. U sinedrionskoj večnici Gazit,
koja se nalazila nedaleko od trećeg po redu Jerusalimskog hrama sa njegove desne strane. Hristoizdaja je dostizala tačku usijanja. Posle zatvaranja u podrum Kajafine kuće, Hrista dovode na ovo pakleno mesto, pred Kajafom u Sinedrionu. Hristo se poziva na reči proroštva. Ali ja vam kažem da ćete od sada videti Sina čovečijeg, gde sedi sa desne strane sile na nebeskim oblacima. To što je Gospod rekao nije vređalo samo ime Boga, niti je ime Boga pogrdno upotrebljeno, što je inače trebalo da bude pravi razlog za smrt. Ovde je bilo reči o nečem drugom. Obični ljudi su mogli da razdru, pocepaju svoje haljine u pojedinim teškim trenucima, ali Josif Kajafa, pripadnik sekte Sadukejske, kao prvosveštenik to nikako nije smeo da uradi, jer su se prvosvešteničke haljine osvećivale. Osudivši ga u Sinedrionu, Gospoda dovode Pilatu, ali ga sad pred njim više ne terete za izmišljenu kulu na Boga, već krivicu prebacuju na politički teren, odnosno govore da je Isus protivnik Česaru, caru, jer se proglašava za cara. Zašto to čine? Jer znaju da kod jednog okrutnog Rimljanina sa takvom vlašću smrt mogu da izdejstvuju samo zbog političke krivice, ali takvim načinom vrlo perfidno krivicu pred narodom skidaju sa sebe i prebacuju na rimsku vlast. Pilatu je bilo jasno da judejski jerarsi iz stvarnog razloga svog zemljaka nikada ne bi optužili, jer je znao da oni mrze rimsku vlast. Bio je siguran da je Hristos nevin i da su ga optužili iz zavisti, jer je Hristos imao veliki uticaj na narod. Međutim, kao lukav čovek osetio i uznemireni narodni duh, čega se izuzetno bojao. Želeo je po svaku cenu da umiri takav narodni duh, koji beše podstaknut narodnim starešinama, čak i po cenu osude nevinog čoveka. Poslužio je krvožednom narodu, a ne pravdi i Bogu, iako je bio svestan šta čini. U tome je krivica Pilatova. Da bi donekle smirio zahuktalu masu, Pilat šalje Gospoda Irodu drugom Antipi, ubici Jovana Krstitelja, koji se zbog veličine praznika Pashe takođe našao u Jerusalimu, u svom dvorcu s druge strane grada kod Siona. Pošto je čak i Irodu bilo jasno da je Gospod nevin, on ga ne ispituje o krivici, već od njega očekuje da pred njim učini nekakvo čudo, kao recimo od nekog mađioničara. Naravno, pred takvim čovekom Gospod je ćutao. Toga dana Pilat i Irod su se pomirili, jer prazni međuljudski odnosi i imaju osnov jedino u udruživanju u nedobru. Posle svakog lažnog pomirenja i udruživanja protiv nekog ne dolazi dobro, već zlo. Ne dolazi neki običan dan, već veliki petak. Gospod je osuđen i razapet na krst, na Golgoti u Sinedrionu muk. Hristoubice ne triumfuju, a postigli su željeni cilj. Iz stanja razgoropađenosti narod stupa u stanje nemo. Bije se u prsa. Zaista ovo beše Sin Božji, izjavljuje rimski kapetan. Gospoda Hrista Nikodim i Josif skidaju sa krsta, pomazuju i polažu u grob.
sadašnji izgled Kuvukije, Hristovog groba je iz 1810. godine. Iznad samog ulaza nalazi se 40 kandila, a crkva se sastoji iz dve prostorije Paraklisa, anđela i samog groba. Paraklis anđela je dimenzije 3,5 puta 3,5 metra. U njemu se nalazio kamen koji je bio navaljen na grob na kojem je sedeo anđeo, blagovestivši ženama mironosicama, da ne tražite živog među mrtvima. Reče anđeo. Jedan deo golala umetnut je u ploču časne trpeze sa mermernim postoljem gde se služi sveta liturgija u grobu i nalazi se tačno na sredini paraklisa anđela. Cela Kuvuklija dugačka je 8,30 i široka 5,90 i isto toliko metara visoka. Ovde se dogodilo vaskrsenje Gospodnje, centralna tačka hrišćanske vere. Nebo tajnik Pavle veli, a ako Hristos nije ustao, onda je prazna propoved naša, pa prazna i vera naša. Pa prazna bi bila i žrtva njihova, jer svi položiše živote za istinu. Ulaz u Hristov grob je visine 1,33 metra, dok je grob u koji je telo Gospodnje bilo položeno uzdignuto poda 60 cm, dugačak 2,02 metra, a širok 93 cm. U odaji groba su tri ikone Hristovog vaskrsenja, mnoštvo prisluženih kandila i pokretna ikona Bogorodice koja može da se odškrine i za koje se nalazi autentična stena groba Gareb. Iza Hristovog živonosnog svetog groba u neposrednoj blizini nalazi se grob Josifa iz Arimateje. Kuvuklija je i eparhija, najmanja na svetu, ali najznačajnija. Episkop ove eparhije je Gospodin Danilo, a s njim čuvari Hristovog groba, jeromonah Pantelejmon i monah Georgije, svi iz pravoslavne Jerusalimske patrijaršije. Da nije bilo preslavnog vaskrsenja Hristovog, sve bi bila obmana, a razlika između vaskrsenja Hristovog i ostalih vaskrsenja je da su svi vaskrsnuti nanovo umrli, usnuli, dok je Gospod svojim vaskrsenjem pokazao da posle smrti postoji život večni, jer se na nebo vazneo živ svojim istinitim ljudskim, vaskrslim, preobraženim telom. Najpobedonosniji vaskršni tropar, Hristos vaskrse iz mrtvi, smrću smrtu ništi i onima u grobovima život darova, pojašnjava sveti Grigorije episkop Nisijski, pogotovo rečima, smrću smrtu ništi poređenjem sa ribolovom. Udica je božanska priroda Hristova, mamac ljudska priroda Hristova, riba. Đavo se baca na mamac, na ljudsku prirodu, Hristovu, i isti proždire i zaista, Hristos se kao istiniti čovjek umire na krstu. Ali udicu kao božansku prirodu đavo ne može da proguta. Ona ga probada i pobeđuje, odnosno smrt je došla u dodir sa božanstvom i izgubivši potpuno svoju silu biva pobeđena. Sveti Jovan Damaskin u svojoj knjizi tačno izloženje pravoslavne vere kliče. Verujmo u vaskrsenje mrtvih jer će ono u istinu i biti, ali govoreći o vaskrsenju mi mislimo na vaskrsenje tela, jer smrt je razdvajanje tela od besmrtne duše, a vaskrsenje je ponovno oživljavanje tela, ponovno spajanje tela sa besmrtnom dušom.
Sveti vladika Nikolaj Srpski govori da je raspećen Hristovim đavo postao dim, da je vaskrsenjem Hristovim smrt postala magla kroz koju se mora proći da bi se izašlo na sunčano polje besmrtnosti. Sveti Atanasije, otac pravoslavlja, klicao je: mi i sada umiremo, ali ne više kao osuđeni, nego kao oni koji imaju ustati. Očekujemo opšte vaskrsenje mrtvih, koje će u svoje vreme pokazati Bog, koji ga je izvršio i nama darivao. A sveti blaženi Teodorit: mi u vaskrsenju našeg spasitelja imamo zalog našeg vaskrsenja. On je prvi razrušio državu ada, državu smrti, a za njim, kao za početkom, prvinom, nesumnjivo će posledovati i sva ljudska priroda. Duboko verujemo da je sveti za svoje slovo koristio reči Svetog pisma, u kome Gospod za sebe kaže: a kada ja budem bio podignut sa zemlje, sve ću privući sebi. Sa vaskrsenjem Hristovim mi praznujemo usmrćivanje smrti, reči su Svetog Ave Justina Novog. Hristovom krsnom smrću izbrisana je ljudska krivica i narodima je ponovo data mogućnost pravog, večnog života. Ljudima ostaje samo da usvoje njegovu krsnu, iskupiteljsku smrt, a to se postiže iskrenom verom u njega kao iskupitelja, spasitelja i sina Božijeg. Predmet Božije ljubavi bili su grešni, od Boga udaljeni ljudi. To je bila ljubav koja nije znala za izuzetke i koja se razlila na ceo ljudski rod. Nju je Bog pokazao na taj način što je dao ono što je najviše, sina svoga jedinorodnog, radi spasenja ljudi od greha, propadivosti u koju su ljudi pali, i radi darovanja večnog života. Lični podvig prema spasenju jeste vera i sjedinjenje sa Sinom Božim. Vrati se, vrati, Gospodu, Srbine, brate, Srbine, brate. Večni život je onaj viši život koji, verujući Duhom Božijim preporođeni čovek, poseduje već na zemlji, a koji će večnim blaženstvom posle smrti dostići svoju punoću i savršenstvo. Vaskrsenje Hristovo bilo je nagovešteno još u Starom Zavetu. Svojim rečima Hristos ovo proroštvo potvrđuje. Hristos po vaskrsenju pokazuje istu pastirsku brigu kao i za vreme svog zemaljskog života. Prvo njegovo delo posle vaskrsenja bilo je već u nedelju, kada je utešio jednu ženu koja je u očajanju mislila da je nestankom njegovog tela nestao i on sam. Bila je to Marija Magdalina, koja je i posle Petrove i Jovanove posete grobu ostala kod groba i plakala. I pored utehe dva anđela i dalje se žalila što su uzeli Gospoda Hrista njenoga i našega. Hristos se lično pojavljuje da joj i daje joj utehu, ali iako živ, pošto po njegovim rečima još nije uzišao ocu svome, ne dozvoljava joj da poljubi njegove noge i da ga se dotakne. Paraklis posvećen ovom događaju i svetoj Mariji Magdalini ravnoapostolnoj nalazi se između crkve Vaskrsenja i Kuvuklije, obeleženi mermernim krugom na podu i ikonom kojom je predstavljen ovaj susret. Vaskrsni Gospod se do vaznesenja ocu tokom tih 40 dana javljao 11 puta, a videlo ga je oko 600 ljudi, zajedno sa Bogorodicom i učenicima. Tražio je da jede pečenu ribu i med u saču. Na jedan put nestajao i prolazio kroz zatvorena vrata, pokazujući da nije duh ili utvara, već sila vaskrsenja
u dimenziji tela. Početkom 90. godina 20. veka jedno dirljivo svedočanstvo delanja Božijeg ukrepilo je verne. Naime, pravoslavna Palestinka je donela svoje umrlo dete pred carske dveri Paraklisa Anđela, dok je liturgija bila u toku. Molila se naglas, čas rukama nebu podignutim, čas drmusajući umrlo dete. Gospode, ti si mi dao dete i opet ga sebi uzeo. Vrati mi onog kog si mi dao, vrati mi moje dete. Ubrzo zatim dete je ustalo i zahvalna majka suzama zablagodarila Gospodu. Očevidaca je bilo previše. Na ponoćnoj svečanoj vaskršnjoj liturgiji proskomidija je na grobnoj ploči Hristovoj, a prvog dana Vaskrsa na večernji iz više delova saborne crkve čitaju se evanđelja na više jezika. To jest, iz koliko nacija je sveštenika koji služe svetu vaskršnju liturgiju. Na toliko se jezika čita evanđelje, kao nigde u pravoslavnom svetu. Najveće zvono ove crkve je rusko, teško nekoliko tona. Odzvon mu je opominjući težak, leti nad Jerusalimom i pobuđuje srca na molitvu. Sve je u crkvi Božjoj razumno i nesvakidašnje. U sabornoj crkvi Hristovog groba, srcu sveta, pored tri centralna sveta mesta, nalazi se još 26 svetih mesta. Hristos je začet u petak, na veliki petak bio razapet i pobedio greh. U veliku subotu razrušio carstvo Ada, Sator silu džavolsku, a u nedelju vaskrsao. Stvorio svetlost, bio rođen i krstio se na Jordanu, nisposlao od Oca Duha Svetog na apostole 50. dana od vaskrsenja, na rođendan crkve. Pobedio smrt i počinuo, jer kao i u prvom stvaranju sveta svako delo učinivši Bog i na kraju najvažnije u šesti dan, sazdavši čoveka i u subotnji sedmi dan počinu od svih dela svojih. Tako i u uređenju duhovnog sveta, sve spasonosno učinivši u šesti dan, opet vaspostavivši istrulelog čoveka i obnovivši ga živonosnim krstom i smrću, u sadašnji sedmi nedeljni dan počinu savršenim odmorom od dela za vasceli rod ljudski, usnuši životoprirodnim i spasonosnim snom, kaže se u sinaksaru. Zato je nedelja novozavetni dan odmora, nedelja dan gospodnji, kako bi govorio Ava Justin Novi, od slovenski reči ne delaj, jednako je ne radi. Osmi je dan ikona onog nezalaznog dana večnosti, dana u koji će Gospod Hristos doći po drugi put, u svoj sili i slavi da sudi svetu. Ali neće svi pravu veru. Ako neće da zna, neka ne zna. Upozorava i opominje božanstveni apostol Pavle. Mnogi zaraženi filosofijama životne pometenosti, psihologijama i njihovim osnivačima neoprezno ih kad upoređuju sa svetim ocima, ali mi nemojmo tako. Današnji svet ili kliče da Boga nema ili ga tumači na svoj način, ali mi nemojmo tako. Sva priroda raduje se na Vaskrs, jer je sve stvoreno kao telo Hristovo, klicao je Ava Justin Novi, jer Bog je postao čovek da bi se čovek do Boga uzdigao, da čovek služi Bogu kroz sebe, ali i kroz svu tvar oko sebe, a ne pojedincima. Čoveku koji služi Bogu
služi priroda, vidjela se kroz Adama dok je bio u raju. Međutim, prethodno treba umreti grehu, jer kad umreš grehu, oživiš Bogu. Onaj ko se sklanja pod ruku Božju, nedodirljiv je za ruke zla. Jerusalimski hram je bio nepristupan za nezdabošce, čak je bila predviđena i smrtna kazna ako u hram uđu, a crkva Hristova od početka prizivala je sve narode, ne narodnosti nacionalne manjine, koje ljudi svojim umovima stvoriše, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. A sve ovo potvrđuje živa sadašnjost, jer kao što se Gospod svojim ovopločenjem obuče u telo, tako se i svaka njegova reč obukla u delo. Amen.